5. novembra. O-kanal. Gledaj i uživaj. Brojne su reakcije iz Tuzle povodom izdavanja knjige Tuzlanska kapija, režirana tragedija autora Ilije Brankovića, koju je promovisalo Ministarstvo odbrane Srbije. Tuzlaci poručuju, zločin na kapiji je počinila paravojska pod komandom Novaka Đukića, koji se i danas nalazi u Srbiji. To je ono što Srbija želi negirati. Srbijanski režim decenijama primjenjuje strategiju laži, kaže gradonačelnik Tuzle. Važan dio strategije je sistematsko negiranje zločina. Dodaje da je igranje sa porodicama žrtava kapije upravo još jedan čin gnusnih i podmuklih laži. Taj režim je godinama slijedio i krio najveće zločince u novijoj istoriji Evrope. Slobodana Miloševića, Radovana Karadžića, Ratka Mladića, a danas u Srbiji štite i kriju ubicu tuzlanske djece presuđenog ratnog zločinca Novaka Đukića. Na kapiji je u maju 1995. godine ubijena 71 osoba. Među ubijenim je bila Lejla Vučuk, koja je imala samo 16 godina. Njen otac, danas ogorčen, kaže da ovo nije prvi puta da se žrtva ponižava, a boji se da nije ni posljednji. Ja sam ranjen i moja supruga, vjerujem svi roditelji, i u duši i u srcu, svim vitalnim organima. I sad ovo, ranije ono što je bilo i sad ovo još plus, pa to nas ubija. Iz Fondacije Istina, Pravda, Pomirenje smatraju da promovisanje knjige, koja je prepuna laži i neistina, nije ništa iznenađujuće, brine podrška države Srbije. Luđaka će uvijek biti raznih šešelja, ne znam ja tako, koji će negirati. Ali kada iza toga stoji država, dakle institucija države, Ministarstvo odbrane, to je znači vlada Srbije, financira projekte da bi morbidnim nekim tvrdama ponovo povrijedila žrtve kapije. Iz Tuzle je danas poziv državnim organima da kroz pravne procedure zaštite porodice zločina na kapiji. Ko negira genocid, taj se možda sprema da počini novi genocid i nove ratne zločine. Pozivam vladu Srbije da po zahtjevu pravosudnih organa Bosne i Hercegovine izruči osuđenog ratnog zločinca Novaka Đukića. Sud Bosne i Hercegovine je u junu 2014. godine smanjio kaznu Đukiću sa 25 na 20 godina, a njegov branilac je nekoliko dana kasnije obavijestio sud BiH da je osuđeni na liječenju u Srbiji. Za njim je raspisana i potjernica, a ročište u Srbiji o preuzimanju zatvorske kazne nekoliko puta je odgađano zbog navodne bolesti presuđenog ratnog zločinca.